Studentski kulturni centar u Nišu i Akademski folklorni ansambl Loro ima tu čast da organizuje 11. Međunarodni studentski festival folklora u Nišu. Festival ćemo organizovati kao i prethodnih godina od 16. do 21. jula. Imamo naravno novitete, odnosno imamo tu čast da smo uspostavili saradnju sa još dve opštine, odnosno da nam se pridružuju i opština Ćuprije i opština Ražanj, kao i dosadašnji partneri opština Vladičin Han, opština Knjaževac i opština Bela Palanka. Studentski kulturni centar poziva ansambla iz inostranstva jer želi da predstavi što bolji festival folklora i pod okriljem CIOF-a, odnosno Svetske organizacije festivala folklora, a ove godine ćemo ugostiti 7 inostranih ansambala. Ugostit ćemo Boliviju, Bugarsku, Grčku, Gruziju, Kinu, Kostariku, Meksiko, ali ćemo također predstaviti i srpske folklorne ansamble, odnosno domaćine, pre svega Akademski folklorni ansambal Oro, ali i ansamble iz Bele Palanke, Kudre Mezijana, folklorni ansambal Kolo Doma kulture Knjaževac, Kud Branislav Nuš, Vladičin Han, Kud Železničar Ćuprija, folklorna grupa Sava Jeremić iz Ražnja i predstavit će nam se Kud Vila iz Novog Sada. Tako da 15 ansambala će se predstaviti na scenama kako u Nišu, tako i u okolnim opštinama, a imamo tu čast da pozovemo naše Nišlije da defileom u 18 časova 16. jula proprate naše goste i da zajednički otvorimo festival na letnjoj pozornici u 20:30 časova. Festival ćemo zatvoriti ove godine kao i prethodne u Parku Svetog Save 20. jula, tako da Nišlije dobrodošli da predstavimo srpski identitet, ali također i da predstavimo identitete drugih narodnosti. Apsolutno je značajno predstaviti srpski identitet naravno inostranim ansamblima. Mi se moramo ponositi našom narodnom igrom, pesmom, našim običajima, našim kostimima, pre svega muzikom. Ali je izuzetno značajno i za turistički potencijal grada Niša jer ćemo ugostiti kao i prethodnih godina više od 250 učesnika festivala. Predstavit ćemo im ne samo turističke potencijale grada Niša nego i lokalitete jugoistočne Srbije. Ja sam sasvim sigurna da će oni u svojim narodima preneti najpozitivnije utiske i da ćemo imati sve više turista u našem gradu.